Završene su aktivnosti za 25 milijuna maraka vrijednu kreditnu liniju za privredu Tuzlanskog kantona. Nakon provedene procedure za odabir najpovoljnijeg ponuđača za pružanje usluga plasmana kreditne linije uz subvencioniranje dijela kamatne stope privrednim subjektima sa područja našeg kantona, Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva je donijelo odluku o izboru najpovoljnijeg ponuđača. U pitanju je Spar Kase banka d.d. Sarajevo. Kreditna linija koja će biti obezbijeđena za privrednike Tuzlanskog kantona je u iznosu 25 miliona i 100 hiljada maraka, koja će u subvencionirani 3% iznositi u konačnici za privrednike 1,2% kamatne stope, koja trenutno ne postoji na bosansko-hercegovačkom tržištu. Dakle, pioniri smo, imamo trenutno najbolji program što se tiče subvencioniranja kamatnih stopa, ostali kantoni i dakle gradovi i dakle određene opštine unutar, kao što je centar Sarajevo, dakle imaju malo nepovoljnije uslove nego mi, dakle mi možemo slobodno reći da je trenutno ovo najpovoljnija kreditna linija. Ograničenja koja postoje po ovoj kreditnoj liniji su da privredna društva moraju izmiriti se porezne obaveze prema državi i moraju biti, dakle ne smiju biti dužni, dakle fondu Tuzlanskog kantona, odnosno budžetu Tuzlanskog kantona, jer je to intencija da se, dakle, ubrzaju financijska sredstva u zdrava privredna društva. Ograničenja je također da se ne mogu ova sredstva koristiti u proizvodnji alkoholnih pića, duhanskih proizvoda i igara na sreću. Dakle, sve ostale privredne grane mogu učestvovati, dakle, u ovoj kreditnoj liniji. Dakle, nosilac ove kreditne linije će biti Spar Kase banke. Ugovorom kojeg će u četvrtak potpisati resorni ministar i direktor banke, uredit će se uslovi i način poslovne saradnje koja se odnosi na plasman kreditnih sredstava od strane banke privrednim subjektima sa područja Tuzlanskog kantona. Ograničenje visine, dakle, po jednom aplikantu je 2 miliona konvertibilnih maraka. Ono što želimo je da se ova kreditna sredstva, dakle, upumpaju u privredu Tuzlanskog kantona za poboljšanje poslovanja, za nabavku novih osnovnih sredstava, za poboljšanje, dakle, i povećanje broja zaposlenosti, za nove, dakle, investicije, za nove tehnologije, za sve ono što će pomoći privrednom društvu da širi svoje poslovne aktivnosti, da poveća obim poslovanja, samim tim očekujemo što veće privredno društvo i što veći broj zaposlenih unutar tih privrednih subjekata. Dakle, našli smo, dakle, način iz kojih ćemo, dakle, mi sufinansirati dio kamate. Dakle, kamata je 4,2%, onaj ko ne bude na vrijeme izmirivao obaveze prema banci, banka će se zaštiti određenim kolateralom i naplatiti svoja sredstva, a ta firma koja ne bude ispunjavala svoje uslove, dakle, neće biti subvencionirana od strane vlade TK. Spar Kase banka će preuzeti kontrolu i obavezu te izvještavati vladu kantona o stanju i efektima kreditne linije. Prema riječima ministra Mićanovića, spisak kompanija koje budu iskoristile kreditnu liniju od 1,2% bit će objavljen na web stranici vlade Tuzlanskog kantona.